Američki institut za proučavanje rata ocenio je da Kremlj verovatno pokušava da pronađe posrednike za pregovore sa Ukrajinom. Prema izveštaju instituta, ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov sastao se sa brazilskim i indijskim kolegom Maurom Vieirom i Subrahmanjamom Džajšankarom. Na marginama jučerašnjeg sastanka Saveta za saradnju Rusije i zaliva u Saudijskoj Arabiji, prenosi Unijan. Lavrov je sa sagovornicima razgovarao o ratu u Ukrajini, ali rusko ministarstvo spoljnih poslova nije otkrilo detalje sastanka. Brazil i Kina od maja promovišu svoj mirovni plan u 6 tačaka. Političko rešenje ukrajinske krize, čiji ključni principi idu u prilog Rusiji. Indijski premijer Narendra Modi nedavno je došao u Kijev i zvanično potvrdio podršku Indije miru u Ukrajini, zasnovan na principima međunarodnog prava, uključujući poštovanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta država. Istovremeno, Lavrov je ponovio stav Kremlja da je ukrajinska formula mira ultimatum i da Rusija nikada nije ozbiljno razmatrala taj plan. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je 27. avgusta da je dijalog sa Putinom besmislen, jer on nastoji da preuzme najmanje 30% ukrajinske teritorije. Prema rečima Zelenskog, Putin ne traži kompromis, već želi da uništi Ukrajinu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.